pratite vesti radio televizije Mlava. U utorak 19. januara 2021. godine predsjednik opštine Petrovac na Mlavi Duško Nedinić i predstavnica Republičke direkcije za imovinu Republike Srbije potpisali su ugovor kojim je bivši kompleks kasarne prebačen u vlasništvo opštine Petrovac na Mlavi. Koliko je ovo značajno za razvoj opštine, kao i o ostalim temama, među kojima je i imunizacija na teritoriji opštine, danas je na konferenciji za novinare govorio predsjednik Nedinić. Ovo je jako važan trenutak za našu opštinu, usudit ću se da kažem i istorijski. Ovo je trenutak koji pruža nadu za bolju i svetliju budućnost naše opštine. Kada se taj proces završi, možemo govoriti o dovođenju investitora, što je i krajnji cilj. Kada je reč o tome, očekujem podršku Republike i predsjednika Vučića. Kao što znate, upravo je predsjednik Republike Aleksandar Vučić, kada je posljednji put bio u Petrovcu, obećao da ćemo ovaj projekat završiti, da će kasarna preći u vlasništvo opštine Petrovac na Mlavi i vidite da je to obećanje i ispunjeno. Vesti. Samo u pojedinim opštinama Braničevskog okruga evidentirani su novi slučajevi zaraze koronavirusom na dan 21. januar. Dva nova slučaja u Kučevu, 7 u Petrovcu na Mlavi i 8 u Požarevcu. Kada je u pitanju Podunavski okrug, po 5 novih slučajeva evidentirano je u Velikoj Plani i Smederevskoj Palanci i 17 u Smederevu. Vesti. U Velikom Gradištu juče je počela vakcinacija protiv koronavirusa u cilju masovne imunizacije stanovništva. Tom prilikom punkt za vakcinaciju u Domu zdravlja obišao je predsjednik opštine Dragan Milić u pratnji načelnika zdravstvene zaštite odraslog stanovništva i koordinatora za vakcinaciju Nedeljka Vasića i sekretara Crvenog krsta Olivera Stojanovića. Vakcinu protiv COVID-19 danas je primio i zamenik predsjednika opštine Veliko Gradište Slađan Marković, a uskoro će to učiniti i predsjednik opštine Dragan Milić. Marković je ovom prilikom uputio poziv građanima da se odazovu na imunizaciju kako bi zaštitili sebe i druge i sprečili dalje širenje virusa. Vesti. Masovna vakcinacija stanovništva protiv virusa COVID-19 u Srbiji se sprovodi od pre nekoliko dana, a u opštini Žagubica i zvanično od 20. januara. Vakcinacija se sprovodi u vakcinalnom punktu koji se nalazi u ambulanti u Laznici. Sprovodi se vakcinacija stanovništva koja je odvojena od vakcinacije zdravstvenih radnika koja je sprovedena pre toga. Vakcinalni punkt je oformljen uz saglasnost opštine Žagubica i uz preporuke Ministarstva zdravlja i Instituta za javno zdravlje. Vesti. Vozni park komunalnog javnog preduzeća Izvor Petrovac na Mlavi upotpunjen je jednim novim vozilom. Juče upravo stigao ovaj traktor sa prikolicom i sa ovim plugom, odnosno raonikom za čišćenje snega. Investitor je komunalno javno preduzeće Izvor i služit će kako za održavanje puteva po gradu, tako i za svakodnevne poslove koje se tiču posebno vodovoda, radne jedinice, vodovoda i kanalizacije. Dakle, traktor je, kao što vidite, snage 90 konjskih snaga, pogona sa 4 točka, ovaj plug za čišćenje snega je također širine 2,5 metara koji može da čisti celokupno jednu traku puta i prikolica koja će služiti i za ostale traktore nosivosti 4 tone. Vesti. Petrovačko udruženje invalida rada je veoma aktivno kada je u pitanju unapređenje života kako članova udruženja, tako i ostalih sugrađana. Popunjavaju obrasce, uvek izdejstvuju najbolje i povlašćene uslove kod petrovačkih javnih preduzeća u saradnji sa opštinom Petrovac na Mlavi, kao i za nabavku ogreva i ostalih potrepština. Organizuju boravak i rehabilitaciju u banjama i na planinama za svoje članove. Jednom rečju, dostupni su za pomoć osobama sa invaliditetom u svako doba. Danas je potpisan ugovor sa firmom Jasmin Tours DOO iz Trnovča, koji će vršiti uslugu prevoza uglja njihovim članovima na teritoriji naše opštine. Mi također podsjećamo članove da svaki član preuzme na sebe
da obnovi ugovor o energetski ugroženom kupcu koji je na godišnjem nivou, takođe i oni koji su ostvarili na besplatno oslobađanje plaćanja iznošenja smeća komunalnog preko opštine, da podnesu zahtev sa potrebnom dokumentacijom kako bi bili i dalje povlašćeni korisnici usluga javno-komunalnog preduzeća Izvor. Za energetski zaštićenog kupca, podlačim, 150 kW mesečno se oslobađa jednočlano domaćinstvo, 200 kW dvočlano, 250 tročlano, četvoročlano i više po 300 kW. To je za jedno domaćinstvo i za jednog člana je sasvim solidna pomoć lokalne samouprave preko koje je taj projekat i realizovan. Znači, mi smo napravili dobru saradnju sa lokalnom samoupravom, ali mi težimo i dalje da se u što većem broju realizuju. Najbitnija stavka je da nemamo ni jednog člana da je nezadovoljan sa našim radom, da je reklamaciju imao ili bilo šta što se tiče rada, tako da to je najveći cilj naš i trudimo se da to ispoštujemo i ove godine. Vesti. Uz podršku lokalne samouprave opštine Kučevo, juče je u Centar za kulturu Dragan Kecman pristigla još jedna isporuka tehničke opreme. Nakon kolor štampača većeg formata, televizora i zvučne kombinacije za manje prostore, Centar za kulturu sada raspolaže i odzvučenjem za potrebe konferencija, skupova i muzičkih programa. Opširnije izdanje Vesti možete pogledati na televiziji Mlava u Braničevskom Infu u 18, 22, 9 i 14 časova ili u skraćenom izdanju Vesti na svakih sat vremena.